Kur'anu da nešto nije uradio, jer ne postoji drugi način da to dokaže, šta mu se može desiti ako ne govori istinu, na primjer ako kaže neka mi Allah oduzme vid ili dio pokreta ako nije istina ovo što ja govorim, a mogla li čovjek taj reći istinu iako ona ružna. Odgovor. Zakleti se stavljajući ruku na Kur'an, a da se ne govori istina je veliki grijeh koji čak ni kefare, znači ovaj iskup, ne može se. Već samo iskrena teba, već samo iskreno pokajanje. Muhammed se vam rekao, ko se zakune Allahom lažno, predstavljajući neki događaj, s ciljem da se domogne i metka nekog vata muslimana, će Allaha, a Allah će biti srnit, dakle ljud na njega.